U grad je uvijek zadovoljstvo doći i nastupiti, pogotovo u Kneževu dvoru koji je iznimno poželjna scenografija kao i atmosfera. Do sada smo radili vrlo ozbiljan repertoar, koncerte Schumana, Brahmsa i Beethovena, a ove godine nešto malo drugačije, otvraćemo Gershwinovu rapsodiju u plavom, nešto čemu se svi jako veselimo. Orkestrom će ravnati južnokorejski dirigent Tae Jung Lee, koji ističe jako dobru suradnju s dubrovačkim simfoničarima. Stvarno mislim da bi građani Dubrovnika trebali biti ponosni na ovaj orkestar. Oni su tako strastveni. Sutrašnji koncert njegova je prva suradnja s Martinom Filjak, no o njoj je jako puno čuo. Čuo sam od mojih prijatelja, imat ćeš koncert s Martinom Filjak. Moraš znati da je ona prvenstveno divna osoba, a istovremeno izvrsna pijanistica. Tako da sam presretan što ću surađivati s njom na koncertu. Sutrašnji koncert bit će, kako sami umjetnici najavljuju, prekrasno putovanje svijetom i velika glazbena avantura. Početak koncerta je u 21 sat.